Oružene snage Ukrajine izazvale su ogorčenje među stanovnicima zemlje jer zbog velikog priliva stradalih ne mogu da se izbore sa identifikacijom nestalih i nastradalih, piše Marija Varenikova, dopisnica New York Timesa. U članku se navodi da vojska Ukrajine jednostavno nije u stanju da se nosi sa svojim gubicima i da nije u stanju da identifikuje na hiljade nastradalih, što pogoršava patnju porodica vojnika. Izdanje napominje da su građani Ukrajine u više navrata izlazili na javne skupove izražavajući nezadovoljstvo nedovoljnim naporima rukovodstva zemlje da potraže i identifikuju tela nastradalih vojnika. Istovremeno, čak ni ako postoji pristup telima stradalih, to ne ubrzava uvek proceduru registracije nastradalih vojnika. Identifikacija vojnika može trajati mesecima, a stručnjaci primećuju da je sve veći broj nestalih postao veliki udarac za raspoloženje Ukrajinaca. Ranije šef Ruskog ministarstva odbrane Sergej Šojgu rekao da su ukupni gubici ukrajinske vojske u 2024. godini iznosili više od 111.000 ljudi, dok su samo u aprilu gubici vojske Ukrajine porasli na 1.000 vojnika dnevno. Savjetnik predsjednika SAD-a za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan izjavio je da nedavno odobrena američka pomoć Kijevu neće moći da spreči Rusiju da postigne uspeh na frontu, piše britanski list Financial Times. Sullivan je rekao da i dalje očekuje ruske prodore na frontu u narednom periodu uprkos novom paketu pomoći Sjedinjenih Američkih Država odobrenom prošlog meseca, piše list. Istovremeno Sullivan je rekao da Ukrajina 2025. godine namjerava da pređe u ofanzivu. List naglašava da Sullivanove reči o ofanzivi pokazuju kako Bela kuća vidi razvoj sukoba u Ukrajini ako Joseph Biden pobedi na predsjedničkim izborima u SAD-u. Svaka nova ofanziva Ukrajine 2025. godine zavisit će od povećanja finansiranja iz Kongresa i odobrenja Bele kuće, ali Donald Trump, bivši predsjednik SAD-a i republikanski kandidat, skeptičan je u pogledu pomoći Ukrajini i obećao je da će pokušati da brzo okonča sukob i podstakne rešenje putem pregovora. Ukrajinske trupe u Harkovskoj oblasti povlače se pod pritiskom oruženih snaga Rusije, rekao je šef administracije Vitali Gančev za Sputnik, a stanovnici ukrajinskog pograničnog grada Volčanska evakuisani su iz svojih domova u petak zbog ruskog napada tenkovima. Desetine stanovnika Volčanska i okolnih sela u Harkovskoj oblasti evakuisani su tokom pauze u borbama na bezbednosne lokacije, preneo je Reuters. Glavni patrolni policajac Volčanska Oleksij Harkovski rekao je da su ruske snage od četvrtka za 24 sata ispalile nekoliko stotina artiljerijskih projektila i na desetine kasetnih bombi. Harkovski je istakao da ruske trupe za sada nisu ušle u Volčansk. Na društvenim mrežama pojavili su se i snimci i fotografije civila koji se evakuišu autobusima. Podsjetimo, jedinice grupe Sever oslobodile su pet naselja u Harkovskoj oblasti: Borisovka, Ogurcovo, Pletenenjovka, Piljna i Strelečja, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Mihail Šeremet, deputat Državne dume Ruske federacije iz regiona Krim i član Komiteta za bezbednost, nazvao je poternicu Ruskog ministarstva unutrašnjih poslova za Volodimirom Zelenskim praktično crnom oznakom za zločinca. Ranije Ministarstvo unutrašnjih poslova Ruske federacije stavilo Volodimira Zelenskog na poternicu, kako se navodi iz baze podataka resora. Ministarstvo je saopštilo da se za njim traga po članu krivičnog zakonika, ali nije saopšteno po kom članu je tražen. Zelenski je zapravo dobio crnu oznaku kao zločinac. Ovo je jasan signal zapadnim sponzorima Zelenskog da ga Rusija više ne doživljava kao političara i da ga Rusija više ne smatra osobom. Od sada je on zločinac koji je organizovao genocid nad Ukrajincima i zadirao u miran život ruskog stanovništva, rekao je Šeremet za RIA Novosti. Po njegovom mišljenju, Zapad također već shvata da je Zelenski otpisan i odigran lik. Ruska vojska napala je selo Glupkoje u Harkovskoj oblasti na manje od 23 km od severnog predgrađa Harkova, a Rusko ministarstvo odbrane objavilo je spisak naselja koje je u ovoj oblasti za kratko vrijeme zauzela grupa Sever. Ruske snage nastavile su danas jurišnu operaciju u blizini sela Glupkoje u oblasti Harkova, izjavio izvor iz ukrajinske vojske. Neprijatelj je jutros nastavio jurišnu operaciju u zoni naselja Glupkoje i izveo artiljerijsko granatiranje u pravcu Starice, rekao je neimenovani izvor za ukrajinsku pravdu. On je dodao da još nema ruskih operacija u pravcu Volčanskog, odakle je u petak evakuisano civilno stanovništvo.
a umeđu vremenu se oglasilo Rusko ministarstvo odbrane saopštenjem da su jedinice grupe trupa Sever oslobodile naselje Borisovka, Ogurcovo, Pletenevka, Pilnaja, Strelečja u oblasti Harkov. Kako je Kijev zvanično saopštio, ruske snage su juče ujutru pokušale da probiju odbrambenu liniju ukrajinske vojske u oblasti Harkova, a za jačanje odbrane na tom sektoru fronta upućene su rezervne jedinice, naveo je Union. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je prethodno da su ruske trupe pokušale da prošire operacije protiv Ukrajine u oblasti Harkov. Glavnokomandić oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski podneo je sinoć Zelenskom izveštaj o situaciji na frontu, odbrani i jačanju položaja posebno u Harkovskoj oblasti i na pravcu Časovog jara. Evropska unija će ojačati svoju podršku Kijevu u narednim nedeljama, jer su naša budućnost i bezbednost u pitanju, izjavio je francuski predsjednik. Evropa mora da bude spremna da obuzda Rusiju ako ode predaleko u sukobu u Ukrajini, izjavio je danas francuski predsjednik Emmanuel Macron. Ako u nekom trenutku Rusi odu predaleko, mi, svi Evropljani, moramo biti spremni da delujemo, da ih obuzdamo, rekao je francuski lider, odgovarajući na pitanja korisnika društvenih mreža. Macron je dodao da se svom snagom nada da Francuska neće morati da ulazi u sukob. Kako je istakao, Evropska unija će ojačati svoju podršku Kijevu u narednim nedeljama. Naša budućnost i naša bezbednost su u pitanju. Zato, kao što sam rekao, moramo da povećamo pomoć Ukrajincima, što ćemo učiniti u narednim nedeljama. Moramo im isporučiti više opreme, naglasio francuski lider. Prema njegovim rečima, Francuska nije sila rata, već sila mira. Ako želimo mir, potrebno je da ga odbranimo. Zbog toga moramo da se naoružamo i budemo ubedljivi prema našim protivnicima, govoreći im ako odete predaleko i ugrozite naše interese i sopstvenu bezbednost, onda ne isključujemo intervenciju, naveo je francuski predsjednik. Ranije Macron u intervju za Ekonomist ponovo izjavio da ne isključuje mogućnost slanja trupa u Ukrajinu ako Ruska federacija probije linije fronta i ako to Ukrajinci budu zahtevali od njih. Zapadne zemlje namerno eskaliraju tenzije jer shvataju rizik od potpunog kolapsa u Ukrajinu toku tekuće specijalne vojne operacije Rusije, izjavio je danas portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Peskov je rekao novinaru VGTRK Pavelu Zarubinu da su provokativne izjave zapadnih političara namerna eskalacija tenzija, prenosi TAS. Evropljani su švorc i vide da se situacija ubrzano menja u pravcu kolapsa Ukrajine, zato oni preuveličavaju ovu situaciju. Naravno, to je praćeno provokacijama od strane Evropljana, rekao je Peskov i poručio da je ovo ključni trenutak. Prema njegovim rečima, zapadni političari posljednjih mjeseci daju dvosmislene izjave. Naprimjer, francuski predsjednik Emmanuel Macron sve češće daje izjave o potencijalnom razmeštanju zapadnih trupa u Ukrajinu. Britanski ministar spoljnih poslova David Cameron izjavio da se zvanični London ne protivi ukrajinskim udarima na rusku teritoriju britanskim oružjem, podsjetio je Peskov i ponovio da je direktna umešanost zapadnih zemalja u sukobu u Ukrajini prepuna nekontrolisanih eskalacija. Kao odgovor na agresivne poteze Zapada, zvanična Moskva počinje raketne manevre za uvežbavanje moguće upotrebe nestrateškog nuklearnog oružja, navodi TAS. Odgovorni za napade koji su se prethodnih dana dogodili u Donjetskoj i Luganskoj republici neizbežno će biti kažnjeni, poručila je danas portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Istražni komitet Rusije je odmah započeo istragu o ovim zločinima. Svi koji su umešani i odgovorni za ovaj i druge terorističke napade na teritoriji naše zemlje snosit će neizbežnu kaznu, istakla je Zaharova. Zaharova je podsjetila da su pre tačno 10 godina održani referendumi u LNR-u i DNR-u, prenosi ruska izvestija. Tada se stanovništvo, kako tvrdi Moskva, izjasnilo da želi da se pridruži Ruskoj federaciji. Zbog toga su SAD i zapadni saradnici cinično tempirali čitav niz varvarskih terorističkih napada na civilno stanovništvo i civilnu infrastrukturu u republikama Ruskog Donbasa da se poklope sa godišnjicom, ocenila je Zaharova. Danas je ranije u napad ukrajinskih snaga na restoran u Donjecku poginulo najmanje troje civila, a osmoro povređeno. Oružane snage Ukrajine su u petak granatirale skladište nafte u gradu Rovenki u Luganskoj oblasti i ubile najmanje tri osobe, dok je troje ljudi povređeno u napadu. Prvo potiskivanje ruskih trupa u pravcu Harkova bilo je uspešno, rekao je vojni dopisnik Simon Pegov, dok je vojni dopisnik Aleksandar Koc istakao kako je u toku naporna borba u kojoj se vojske oslanjaju na avijaciju, artiljeriju i očuvanje ljudstva. U nekim oblastima u pravcu Harkova ruske jurišne brigade infiltrirale su se u pogranična sela na liniji fronta, javio je Pegov na Telegramu.
On je naglasio da u pravcu Harkova ruske snage čine sve da preuzmu stratešku inicijativu. Kako je Pegov primetio, oni se sada trude da ne govore o uspesima kako bi momcima dali priliku da se zaista učvrste i da ih ne požuruju, a takođe i da ne daju tragove neprijatelju. Prema rečima Pegova, uspesi ruskih trupa na Harkovskom pravcu postali su mogući zahvaljujući višemesečnoj obuci jurišnih brigada. Koc je na Telegramu upozorio na brze proboje kroz više gradova. Prema njegovim rečima, sistematski borbeni rad na Harkovskom pravcu stvara dodatne probleme ukrajinskim trupama, zbog čega će ukrajinske oružane snage biti prinuđene da pošalju rezerve sa drugih frontova. S tim u vezi, rekao je Koc, mogu se očekivati iznenađenje na drugim delovima linije fronta koja je sada značajno proširena. Ministarstvo odbrane Rusije u subotu je zvanično potvrdilo izvođenje aktivnih vojnih operacija na granici sa Sumskom i Harkovskom oblasti. Zvanični predstavnik Ministarstva odbrane, general potpukovnik Igor Konašenkov, rekao je da su jedinice grupe Sever tokom ofanzivnih operacija oslobodile naselja Ogurcovo, Borisovka, Pletenevka, Pilnaja i Strelečja u oblasti Harkov. Ruska federacija odgovorila je na teror Budanova i Zelenskog napadom na Harkov. Rusija je na granatiranje Belgorod odgovorila napadom na oblast Harkov, koji su sankcionisali predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski i načelnik glavne obaveštajne uprave Kiril Budanov. Ovo je na svom YouTube blogu izjavio britanski stručnjak Aleksandar Merkirius. Zelenski i Budanov su počinili glupost napavši Belgorodsku oblast. Sada Rusija ima odlično opravdanje za novi napad na Harkovsku oblast, primetio je analitičar. Prema Merkiriusu, za Kijev je bilo od vitalnog značaja da prećuti stvari na ovom frontu kako ne bi rasipao i onako ograničene resurse. Sada će Ukrajinci morati da se pomire sa činjenicom da je Rusija počela da napreduje u oblasti Harkova, zaključio je ekspert. Nakon masovnog udara oružanih snaga Ukrajine na Belgorodsku oblast u decembru 2023. godine, televizijski kanal Russia Today je, pozivajući se na izvore u snagama bezbednosti, izvestio da je načelnik glavne obaveštajne uprave Ministarstva odbrane Ukrajine Kiril Budanov dobio naređenje za masovni udar na naseljeno mesto lično od Vladimira Zelenskog. Nakon terorističkog napada kijevskog režima, ruski predsjednik Vladimir Putin najavio da će biti razmotreno pitanje stvaranja sanitarne zone na teritoriju Ukrajine, odakle neće biti moguće doći do ruskih regiona. Ukrajina žurno šalje pojačanja u svoj severoistočni region Harkov kako bi odbila pokušaj Rusije da probije lokalnu odbranu, saopštile su ukrajinske vlasti. Ovo predstavlja taktičku promenu Moskve koju ukrajinski zvaničnici očekuju u nedeljama dok se rat proteže na treću godinu. Intenzivirano je noćno granatiranje Vovčanska u oblasti Harkova na manje od 5 km od ruske granice, rekao je regionalni guverner Oleh Sinegubov. Baraž je podstakao vlasti da počnu evakuaciju oko 3000 ljudi. Tada je oko zore ruska pešadija pokušala da prodre ukrajinsku odbranu kod Vovčanska, saopštilo Ministarstvo odbrane Ukrajine i dodalo da je rasporedilo rezervne jedinice da odbiju taj napad. Ruski vojni blogeri su rekli da bi napad mogao označiti početak ruskog pokušaja da napravi tampon zonu koju je predsjednik Vladimir Putin obećao da će stvoriti ranije ove godine kako bi zaustavio česte ukrajinske napade na Belgorod i druge ruske pogranične regione. Ukrajina je ranije saopštila da je svesna da Rusija okuplja hiljade vojnika duž severoistočne granice u blizini Harkovske i Sumske oblasti. Dok su snage Kremlja pokrenule najnoviju kopnenu ofanzivu na istoku Ukrajine, ukrajinski obaveštajni zvaničnici su rekli da očekuju da će snage Kremlja napasti i na severoistoku. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao da je vojska njegove zemlje predvidjela napad i pripremila svoj odgovor. Sada se vodi žestoka bitka u ovom pravcu, rekao je Zelenski, a prenijela je ukrajinska javna televizija SPLINE. Iako Rusija verovatno ne može da zauzme Harkov, drugi po veličini grad u Ukrajini, to bi moglo da primora Ukrajinu da pošalje više trupa u region, ostavljajući druge oblasti podložnijim napadima. Također, prisiljavanje ukrajinskih vlasti da evakuišu civile će verovatno izazvati poremećaj i preusmeriti resurse. Ceo grad je sada pod masovnim granatiranjem, nije bezbedno ostati ovdje, rekao je šef administracije Vovčanska Tamaz Hambarešvili za ukrajinski hromadski radio. Belgorod je na meti masovnog granatiranja ukrajinskih trupa, a jedan ukrajinski projektil direktno je pogodio višespratnicu, zbog čega se srušio deo zgrade, istakao je gubernator Vjačeslav Glatkov. Grad Belgorod i Belgorodski okrug bili su podvrgnuti masovnom granatiranju od strane oružanih snaga Ukrajine. Usled direktnog pogotka granate u stambenu zgradu srušio se ceo ulaz od 10. do 1. sprata, napisao je Glatkov.
U urušavanju povređeno je 9 osoba, rekao je za RIA Novosti predstavnik hitne pomoći. Stanovnici se sada evakuišu. Spasioci Ruskog ministarstva za vanredne situacije sprovode akciju potrage i spasavanja na mesto urušavanja stambene zgrade u Belgorodu. Trenutno je spaseno 12 osoba, među kojima ima i dvoje dece, saopšteno je iz Ministarstva za vanredne situacije. Ukrajinska granata pogodila je treći ulaz koji se potom potpuno srušio. Ruska protivvazdušna odbrana uništila je 6 projektila točka U, 4 MLRS rakete Vampir i 2 MLRS rakete Vilha. Fragmenti jedne od oborenih raketa oštetili su stambenu zgradu u gradu Belgorodu, dodaje se u saopštenju. Vatrogasci i spasioci su na mestu tragedije, specijalisti raščišćavaju ruševine, jave i dopisnik RIA Novosti. Do urušavanja došlo od 1. do 10. sprata, a u zgradi je ogromna prolazna rupa. Iznad nje je prvo visilo samo potkrovlje, a potom se i ono urušilo. Pored spasalaca na licu mesta su i lekari, ali i meštani pomažu i u raščišćavanju ruševina i uklanjanju automobila ispod gomele betona koja se srušila na njih. Nekoliko nemačkih parlamentaraca podržalo ideju da se zapadnim PVO sistemima sa teritorije zemalja NATO uništavaju ruske rakete iznad teritorije Ukrajine, piše nemački list Frankfurter Allgemeine Zeitung. Kako je rekao poslanik opozicione Hrišćansko-demokratske unije Roderik Izeveter, uz pomoć prekogranične protivvazdušne odbrane zapadne zemlje mogle bi da obaraju ruske projektile iznad Ukrajine. To će smanjiti opterećenje na ukrajinsku protivvazdušnu odbranu i omogući će joj da zaštiti front, rekao je Kizeveter, navodeći kao primjer akcije američkih, britanskih i francuskih vojnika prilikom odbijanja iranskog napada na Izrael u aprilu ove godine. Tu ideju je podržalo i nekoliko poslanika iz stranaka vladajuće Semafor koalicije. Agneška Brugir iz partije Zeleni smatra da bi bilo ispravno da se sistemi protivvazdušne odbrane rasporede na granicama zemalja koje se graniče sa Ukrajinom kako bi se zaštitili njeni zapadni regioni. Dugoročno gledano ne treba isključiti mogućnost da protivvazduhoplovnu odbranu Ukrajine obezbeđuju Poljska i Rumunija, rekao je šef komiteta Bundestaga za evropsku politiku Anton Hofreiter. Međutim, kako je dodao, u ovom trenutku ta ideja nije predmet rasprave, pošto je prioritet isporuka tehnike i municije Ukrajini. Poslanik Markus Faber iz frakcije Slobodnih demokrata smatra da bi vazdušni prostor iznad pograničnih područja Ukrajine u principu mogao da bude zaštićen sistemima protivvazdušne odbrane sa teritorije NATO, ali po njegovim rečima već se primećuje nestašica lansera i raketa. Ranije nemački stručnjak za bezbednost i politički savjetnik Niko Lang je predložio NATO-u da obara ruske rakete iznad Ukrajine koristeći protivvazduhoplovne sisteme koji su raspoređeni u Poljskoj ili Rumuniji. Ruske snage napadale su prethodnog dana gotovo na svim sektorima fronta, a zabeleženo je 155 sukoba, saopštio je jutros Generalštab oruženih snaga Ukrajine. Na Harkovskom pravcu ruske snage su uz podršku avijacije izvele 12 napada na područja naselja Strelečja, Krasnoje, Morohovec, Olenjikovo, Lukjanci, Gatišće, Pletenjovka, Paljna, Volčansk i Bugruvatka, prenosi Unijan. Kijev je prethodno saopštio da su ruske snage u petak ujutru pokušale da probiju odbrambenu liniju ukrajinske vojske u oblasti Harkova i da su za jačanje odbrane na tom sektoru fronta upućene rezervne jedinice. Rusi oslobodili Gatišće, Krasnoje, Morohovec i Olenjikovo. Vojnici grupe oružanih snaga Rusije Sever oslobodile su naselja Gatišće, Krasnoje, Morohovec i Olenjikovo, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. U oblastima naselja Degtjarnoje, Volčansk i Kazačja Lopan, u oblastima Harkov, ruska vojska porazila je i uništila ljudstvo i tehniku jedinica 14. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, 110. i 113. vojno-odbrambene brigade, navodi se u saopštenju. Osim toga, neprijatelj izgubio 100 vojnika i 2 tenka, kao i borbeno oklopno vozilo Kozak i 4 vozila. Ističe se da je tokom protivbaterijske borbe ruska vojska uništila samohodni artiljerijski sistem Cezar francuske proizvodnje, 2 haubice D-20, haubicu D-30, 2 borbena vozila sa višecevnim raketnim sistemom Vampir, češke proizvodnje, kao i borbeno vozilo sa višecevnim raketnim lanserom Grad.